Danas na Međunarodni dan invalidskih kolica posetili smo naše prijatelje u Smederevu, udruženje distrofičara. Nalazimo se u modernim, renoviranim prostorijama koje su renovirana zahvaljujući finansijskim sredstvima obezbeđenju od strane Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Jedan od naših prioritetnih ciljeva upravo jeste briga o osobama sa invaliditetom i sve aktivnosti koje su usmerene ka povećanju njihovog kvaliteta života. Jer jedino zajedno i zajedničkim aktivnostima možemo da stvaramo našu Srbiju, Srbiju bez barijera. Kada je u pitanju Smederevo, na području grada Smedereva imamo 10 udruženja osoba sa invaliditetom koje su izuzetno aktivne i u toku prošle godine za njihov rad Ministarstvo za rad je izdvojilo 7,5 miliona dinara i jedan deo tih finansijskih sredstava je izdvojen i za adaptaciju ovih prostorija. Znači, mi ćemo sarađivati i u narednom periodu, mi smo stalno u kontaktu, osluškujemo potrebe i gledamo šta to treba da uradimo zajedno da bismo stvorili još lepšu, jaču i napredniju Srbiju. Takođe, danas sam imala i veliku čast da dodelim i nagrade na konkursu Inkluzivna Srbija i danas su naši Nenad, Milan i Tijana dobili nagrade za izuzetne fotografije koje su napravili na konkursu Inkluzivna Srbija, koje zajedno sa udruženjima sprovodimo u kampanji Srbija bez barijera.